Prethodni neuspjeli konkursi za izbor sudija Ustavnog suda nisu obeshrabrili nekadašnju zamjenicu zaštitnika ljudskih prava Zdenku Perović da se ponovo prijavi za izbor na ovu visoku funkciju. Kaže da je za taj posao prije svega preporučuje integritet. Moje ime ne opterećuje ni jedna afera. To danas mogu otvoreno da kažem, dokumentovano. Ništa nisam ni uzela ni dobila što bi moglo da ukaže neki dug prema bilo kome. Današnje saslušanje bilo je prilika za poslanike i da kandidatima postave pitanja u vezi sa nekim aktualnim dešavanjima. Tako je DPS-ova Jovanka Laličić pitala Perović da li je protivno Ustavu da se na mirno okupljanje, kakvim ocjenjuje ono septembarsko na Cetinju, odgovara suzavcem. Ja sam nezadovoljna postupanjem institucije zaštitnika i mislim da odluke koje su donesene nisu adekvatne i da su trebale biti drugačije. Kandidatkinja Medina Mušović, koja je sutkinja Upravnog suda, saopštila je da nikada nije imala problem da izdvoji mišljenje ako smatra da je ispravno, kao što je učinila i u slučaju odluke o ranijem odlasku žena sudija u penziju u odnosu na njihove kolege muškarce. Ja i moje vijeće i još jedna koleginica nijesmo bili jer smo smatrali da primjena odredbe člana 17 stav 1 u pogledu sticanja prava na penziju starosnu žena nije bio u skladu sa Ustavom, odnosno sa ustavnim načelom u vezi rodne ravnopravnosti, zatim sa ustavnim načelom prava na rad ženama i u krajnjem na ustavno načelo diskriminacije. Za Mušović je neprihvatljivi i treći izbor Vesne Medenice za predsjednicu Vrhovnog suda. Po meni, taj izbor je bio nezakonit i zakon o sudovima tada je bio jasan i decidan i ja zaista konstrukcije koje su pravljene prilikom njenog izbora ne bih prihvatila. Odgovarajući na pitanje poslanika DF-a Milona Zogovića, Mušović je rekla i da jedna osoba ne može tri puta obavljati funkciju predsjednika države. Mandat jedan, mandat drugi. Tu ne bi imala dileme nikakve da bi svaka drugačija odluka bila suprotna Ustavu. Za kandidatkinju Snežanu Armenko predložene izmjene Zakona o državnom tužilaštvu kojima se omogućava da mandat vršioca dužnosti Vrhovnog državnog tužioca može trajati do izbora čelnika državnog tužilaštva u punom mandatu nisu dobro rješenje. Ja zaista ne za Zakon o državnom tužilaštvu, već za sve zakone smatram da nisu dobra rješenja da uvodite nova stalna rješenja uvođenja VD institucije. Zaista treba naći konsenzus i kompromis, popunjavati na zakoniti ustava način mjesta, a ne mijenjati i uvoditi VD stanja kao ne samo u državnom tužilaštvu, nego u bilo kojoj instituciji za bilo koju poziciju. Na pitanje poslanice URES-u Ade Zoronjić da li misli da su povrijeđena prava građana zbog toga što nije ispoštovana njihova izborna volja zbog blokiranog Ustavnog suda, Armenko ovako odgovara. Raspisivanjem izbora, a ne izborom sudija, zapravo dovodite do toga da biračka prava koje garantujete i aktivno i pasivno zapravo je nedjelotvorno. I ja se bojim, dakle nefunkcionalni Ustavni sud je već stvorio, napravio određene ozbiljne posljedice, a napravit će dalekosežne posljedice ukoliko se ne pristupi izboru sudija Ustavnog suda. Jer znate, u jednom trenutku može doći da Evropski sud razmatra, on ne može umjesto Ustavnog suda odlučiti o određenoj žalbi, ali može da kaže da je država Crna Gora, ne Skupština ili Ustavni sud ili predsjednik državnog, država Crna Gora kao entitet, povrijedio pozitivnu obavezu da zaštiti prava koja garantuje. Pred poslanike je danas stao i Savo Rašović, koji je VD sekretara Ministarstva sporta i mladih. On je rekao da nikada nije bio član ni jedne partije, kao ni članovi njegove uže porodice. Apolitičnost je nešto što mora da bude osnovna vodilja u radu Ustavnog suda, tako da eto što ja nisam istakao u svojoj ovoj radnoj biografiji, ja nikada nisam bio član ni jedne političke partije, kao ni niko od članova moje uže porodice. I dok posao deblokade Ustavnog suda teško ide, neke probleme je prema mišljenju Rašovića mnogo lakše riješiti.
Ovi tehnički poslovi su po meni nešto što može da se riješi za vrlo kratko vrijeme. Znači, zgrada, prostorije, informacijeni sistem itd. Ima puno iskustva u toj oblasti. Riješiti prostor, informacijeni sistem, vjerujte mi da možete za par mjeseci da dovedete to na jednom vrhunskom nivou. Saslušanje kandidata biće nastavljeno sutra.